28. sednica Skupštine opštine Stara Pazova počela je odavanjem počesti minutom ćutanja preminulom odborniku Radivoju Đukiću iz Nove Pazove iz odborničke grupe Izbor za našu opštinu, nakon čega je usvojen izveštaj Mandatno-administrativne komisije o prestanku njegovog mandata. Prisutno je bilo 44 odbornika aktuelnog saziva koji su između ostalog većinom glasova usvojili izmene i dopune plana generalne regulacije vojke, lokalnog akcionog plana za upravljanje migracijama do 2027. i program podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za opštinu Stara Pazova za 2023. godinu. Isti podrazumeva dva konkursa za dodelu bespovratnih sredstava. Ukupna suma će biti 10 miliona dinara. U prvom konkursu, konkurs za proizvođače mleka, mesa, grožđa, voća, povrća i ostalih proizvoda, biće ukupna suma 9 miliona, a u drugom konkursu će biti za proizvođača meda i pčelinjih proizvoda će biti 1 milion dinara. Konkursi će biti raspisani početkom aprila i objavljeni na opštinskom sajtu. Bitno je da se daje 70% prihvatljivih sredstava, do 70%, bez PDV-a, što je veoma značajno. A drugi značajan moment je da se po prvom konkursu za proizvođače mleka, mesa, grožđa, voća, povrća i ostalih proizvoda maksimalno po jednom zahtevu daje 120.000 dinara, a u drugom konkursu za proizvođače meda i pčelinjih proizvoda 60.000 dinara. Zeleno svetlo je dobio finansijski izveštaj Centra za socijalni rad i obrazovanje Komisije za rodnu ravnopravnost, a usvojeni su i predlozi o imenovanju novih članova Upravnog odbora Narodne biblioteke, Predškolske ustanove Poletarac i Opštinske stambene agencije. Odbornička pitanja su se odnosila na izgradnju kišne i fekalne kanalizacije u Novoj Pazovi, na produžetak autobuske linije 706 i Beovoza do industrijske zone u Novoj Pazovi, kao i na izgradnju vodovodne mreže u Vojki. Također je bilo pozitivnih komentara na aktuelnu rekonstrukciju puteva Vojka-Nova Pazova i Vojka-Krnješevci.